U petak u našoj zemlji tokom dana pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Ujutru će nezdimično biti magla i niske oblačnosti. Najniža temperatura od 3 do 10, najviše od 20 do 23 stepena. Pretežno sunčano biće i u Novom Pazaru, jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna do 21 stepen.